Naš Nobelovac Ivo Andrej zapisao je da od svega što čovek u životnom nagonu podiže i gradi, ništa nije bolje i vrednije od mostova. Svačiji i prema svakom jednaki, korisni, podignuti uvek smisleno na mestu na kome se ukršta najveći broj ljudskih potreba, istrajniji su od drugih građevina i ne služe ničem što je tajno i zlo.